Baš kada su pušači pomislili da je pronađen bezbolan način za odvikavanje od nikotina, Evropska unija je donela novu direktivu koja bi trebalo da reguliše promet svih duvanskih proizvoda na tržištu. Iako proizvođači elektronskih cigareta tvrde da njihov proizvod ne šteti okolini niti korisniku, dokaza za takve tvrdnje nema, jer prema rečima evropskih zvaničnika, posljedice korišćenja uređaja nikada nisu ozbiljnije istražene. Elektronske cigarete kao relativno nov proizvod našli su put do potrošača preko atraktivnih reklama, nepotpunih deklaracija i aromatičnih ukusa. Iako su zabranjene u Australiji i Kanadi, bojazni da će one nestati i sa evropskog tržišta za sada nema. Contrary to what some organizations, particularly linked to industry, have tried to portray, this is not a directive which prohibits smoking or prohibits e-cigarettes, it just regulates them. Prema procenama, u Evropi električne cigarete koristi 7 miliona ljudi. Dozvoljena koncentracija nikotina u njima ograničena je na 20 ml, a katrana na 2 ml. Do sada su elektronske cigarete tretirane kao medicinski proizvod namenjen za odvikavanje od pušenja. Ukoliko zadrže ovu funkciju, moraće to i da dokažu. U naredne 2 godine očekuju se izveštaji o tome da li su, i ako jesu, koliko cigarete koje simuliraju pušenje u vidu vodene pare zaista štetne po zdravlje. Companies will have to decide what kind of license they want. Do they want to just have them as consumer products, or do they want them to have a medicines license and then they can make health claims on them? But that's for the companies to decide. In terms of the consumer, the person buying e-cigarettes, that most people won't see much change because the biggest except that they will know that the product they are using is one that has been safe, is safe, and they are able and has been tested because at the moment the e-cigarettes are not regulated. Dogovor o kontroli ovog primamljivog proizvoda kako za pušače tako i za nepušače, naročito one mlađe, postignut je nakon što su vlade i Evropski parlament rešili spor o tome do koje mere treba regulisati rastuće tržište elektronskih cigareta. Pojedini analitičari očekuju da će ono za 10 godina nadmašiti tržište duvanskih cigareta koje trenutno vredi 700 milijardi dolara. The Americans actually have fewer smokers than we do in the EU. The Brazilians have fewer than all of us. They are only 15% of Brazilians smoke. We have 28%, and in some countries the numbers of children smoking has gone up. 40% in Greece, 40%. And that's the worrying trend, that as the older generations quit smoking, the companies look for gadgets, gimmicks, lipstick-style packages, pink cigarettes, flowers on cigarettes, these kind of things, to lure children into smoking. Primeri primamljivih pakovanja duvana mogu se naći i u prodajnim objektima u okviru zgrade gde su smešteni organi Evropske unije. This is a tobacco product. These are cigarettes which can be bought from the European Parliament itself. As you see, they are in the form of a perfume and not in the form of a cigarette box. Da se ovo ne bi dešavalo, po prvi put u Evropskoj uniji na duvanskim proizvodima stajaće velika upozorenja, a proizvod će morati da liči na ono što zapravo jeste. Proizvođači će imati obavezu da se pridržavaju specifičnih pravila oglašavanja. Državama članicama će podnositi izveštaj o količini prodatih proizvoda na godišnjem nivou, vrsti potrošača i njihovim potrebama. Svako pakovanje na sebi će morati da sadrži informacije o proizvođaču, nikotinskoj dozi, procesu proizvodnje i izjavu da proizvođač preuzima punu odgovornost za kvalitet i bezbednost proizvoda prilikom normalne upotrebe. Ostaje da se vidi kada će ova direktiva doći i do Srbije.